ogromni, jaki, prijateljski i nježni pas Bernardinac je izuzetno dobar, veliki obiteljski pas. Ovaj prekrasni krzneni div je miroljubiv, inteligentni i jako dobar pas. Želite li vidjeti slike i karakteristike Bernardinca? Top 8 najvažnijih karakteristika Bernardinca. Prva karakteristika, karakter. Karakter Bernardinca je idealan za obiteljskog psa koji je prijateljski nastrojen i prema svima. Iako je Bernardinac pas jako miran, ako se odlučite za aktivnosti, oni će vrlo rado sudjelovati. Žele ugoditi vlasnicima i obožavaju igru, hodanje i razne druge sportove. Bernardinci psi su živahni, prijateljski, nježni, oprezni i mirni. U prošlosti su Bernardinci pozdravljali sve putnike koji su putovali Alpama. Tako radi se o nježnim, miroljubivim, ali i opet opreznim psima. Da li pas Bernardinac često laje? Pas Bernardinac je oprezni čuvar, ali ne spada u pse koji često laju. Naime, mora postojati dobar razlog za lajanje. Kako se ponašaju prema djeci? Bernardinac pas voli djecu i super su psi za obitelji s djecom. Jako je nježan, miran, oprezan i vrlo pažljiv pas. Također voli se igrati i ove karakteristike čine ga odličnim izborom za krznenog dječjeg prijatelja. Kako se ponašaju prema drugim psima? Ovi psi dobro se slažu sa svim životinjama s kojima su odrasli i postaju super prijatelji. Jedino je zbog veličine i snage psa Bernardinca potrebno pripaziti da slučajno ne stane ili legne na manju životinju, poput mačke. Je li pas Bernardinac agresivan? Ako se dobro odnosite prema psu, te ako ga socijalizirate u ranoj dobi, nećete imati nikakvih problema s agresivnosti Bernardinac pasmine pasa. Naime, radi se o izuzetno miroljubivom psu. Ukratko, Bernardinac pas je prekrasan, miroljubiv, inteligentni i nježni kućni ljubimac. Vole biti u kući i jako su mirni, ali ako imate dugo dlakog Bernardinca, tada morate znati da se on linja i ostavlja dlaku po kući. Druga karakteristika, koliko dugo živi Bernardinac pas? Bernardinac psi žive 8 do 10 godina. Treća karakteristika, briga. Briga za Bernardinac pasminu pasa podrazumijeva češljanje jednom tjedno, bilo da se radi o dugodlakim ili kratkodlakim Bernardincima. Kada se počinju linjati, potrebno je češljati ga svaki dan kako bi se uklonilo otpova dlaka. Iako je pas Bernardinac veliki i jaki, on obožava fizičku aktivnost s vlasnikom. Zahtijeva minimalno jednu dugu vježbu hodanja dnevno ili pola sata igranja u dvorištu. Četvrta karakteristika, dresura Bernardinca. Ovi psi spadaju u radišnu skupinu pasa. Dresiranje Bernardinca je jednostavno jer žele udovoljiti vlasniku i obožavaju provoditi vrijeme s vlasnicima. Dresura Bernardinca zahtijeva poznavanje tehnika dresure pasa, sretni opušteni pristup tijekom dresure, početak u ranoj dobi i dosljednost, te poslastice i pohvale. Dakle, kod dresura ovih pasa najbolje prolazi opušteni pristup dresuri, početak u ranoj dobi i dosljednost. Peta karakteristika, težina. Bernardinci psi teže od 64 do 120 kg. Šesta karakteristika, visina. Mužac i odrasli Bernardinca visoki su oko 70 do 88 cm. Ženke Bernardinca narastu oko 65 do 80 cm. Sedma karakteristika, jesu li Bernardinci skloni bolestima? Ovi psi su skloni nadutosti, displaziji kukova i očnim bolestima, tako da je svakako potrebno pratiti simptome ovih bolesti. Osma karakteristika, hrana za pse. Odabrom kvalitetne hrane za pse, vaš će pas Bernardinac biti zdrav i lijep. Kako biste smanjili rizik nastanka problema s nadutosti, potrebno je napraviti više manjih obroka za ovog psa tijekom dana. Također izbjegavajte vježbanje sa psom prije i nakon jela. Porijeklo ovih pasa je sa švicarskih Alpa i popularna su velika pasmina pasa zbog svojih karakteristika i ljepote. Kada su ovi psi dobar izbor za vas? Bernardinac psi su dobar izbor ako tražite psa za obitelj, dobar izbor ako tražite psa koji će biti uvijek uz vas, dobar izbor ako tražite psa koji je prijateljski nastrojen i prema svima, i dobar izbor ako tražite psa koji je miran i dobar.
Bernardinac psi nisu dobar izbor ako želite psa koji ne zahtijeva ljudsku brigu, češanje, treniranje i slično. I nisu dobar izbor ako želite psa koji će biti ostavljen u kući ili vani dugo vremena. Pogledajmo sada slike Bernardinca. Slika štenca Bernardinca. Slika odraslog Bernardinca. Slika starijeg Bernardinca. Želite li vidjeti više? Kako biste saznali više o Bernardincu, pogledajte članak koji sam izradio za vas s detaljnim opisom Bernardinac pasmine pasa. Link je u opisu videa. Ako vam je video bio koristan i dobar, kliknite like i pretplatite se kako ne biste propustili nove u budućnosti. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!